Ministri unutrašnjih poslova Srbije i Mađarske Nebojša Stefanović i Šandor Pinter ponovo su 22. oktobra otvorili granični prelaz Horgoš-Reske 2, koji je bio zatvoren od 16. septembra zbog migrantske krize. Na svečanom otvaranju prelaza, koji je upriličen nakon susreta ministara, Nebojša Stefanović je izjavio da je ovo primer dobre policijske saradnje, ali i pokazivanja da naši dobri međususedski odnosi nisu samo reči, nego i konkretna dela. Migrantska kriza i dalje traje. A to migrant šeze tova broj štort? I suočavamo se sa velikim brojem migranata koji se kreću istim migratornim rutama i žele da dođu do zapadne Evrope. Zbog toga očekujemo ozbiljnije i snažnije angažovanje najznačajnijih država Evropske unije. Zato želim još jednom da se zahvalim ministru Pinteru koji je uvijek bio čovjek od akcije. Ministar mađarske policije Šandor Pinter naglasio je da ponovnim otvaranjem ovog prelaza sada svi granični prelazi između Srbije i Mađarske normalno funkcionišu, dodavši da je ovo zavisilo od napora ministarstava unutrašnjih poslova i policije dve države. On je podsjetio na zbivanja od 16. septembra kada su ilegalni migranti nezakonito prodrli da uđu na teritoriju Mađarske, nisu uzimali u obzir zakone Srbije i Mađarske, nisu uzimali u obzir zakone Evropske unije. Sa zajedničkim naporima smo uspjeli da zaustavimo ovo. Az akkori rombolást helyre hoztuk. Posljedice toga smo doneli u red nakon svega ovoga. És így ma a miniszter úrral megnyithatjuk ismét ezt a határátkelő helyet. Tako da na osnovu ovoga sa gospodinom ministrom danas smo u situaciji da opet otvorimo granični prelaz. Stari granični prelaz Horgoš Reske 2 počeo je normalno da funkcioniše za pešake, bicikliste, motocikliste i poljoprivrednu mehanizaciju i otvoren je od 7 do 19 sati za sve učesnike u saobraćaju koji ne mogu da koriste autoput i prelaz Horgoš 1. Međutim, ministar Stefanović je na pitanje novinara najavio da što se Srbije tiče, vrlo brzo je moguće prelaz Horgoš 2 otvoriti i za automobilski saobraćaj.